U strategiji se izričito navodi potreba za, s jedne strane, regionalnom saradnjom, ali s druge strane i pomirenjem u regiji. Now we see this project i mi projekat koji se danas pokreće vidimo s jedne strane kao rad na boljem, kvalitetnijem obrazovanju, ali i kao rad na pomirenju. Etnička različitost je bogatstvo, a ne prijetnja. A ovaj projekat će se posebno fokusirati na to kako se možemo boriti protiv diskriminacije u školstvu. I ja sam upravo sada na pokretanju projekta napomenuo, podsjetio sve prisutne šta su bili zaključci konferencije ministara obrazovanja još 2015. godine, a to je da oni osuđuju svaku politizaciju, svaku asimilaciju, diskriminaciju u obrazovanju i ovo je nešto na što mi stalno podsjećamo političare u ovoj zemlji. Tako da mi je jako drago što smo postigli jedan od naših ciljeva, što se pridružujemo OECD-u, Evropskoj uniji i drugim akterima u borbi protiv podjela, u smanjenju segregacije u školama. Uskoro, ponovo zajedno sa Evropskom unijom, pokrećemo i novi program za posvećen Romima, Roma Acted. A mi, kao Vijeće Evrope, pokrećemo i novi program vezan za manjine ovdje u Bosni i Hercegovini. I to je neki sveukupni okvir za sve naše projekte, koji se zapravo tiče suštinske borbe protiv diskriminacije. Cilj ovog projekta je unapređenje kvaliteta u obrazovanju u cilju unapređenja odnosa među grupama, zajednicama u Bosni i Hercegovini uz puno uvažavanje različitosti i promociju interkulturalnog dijaloga, promociju i primjenu interkulturalnog obrazovanja i kompetencija u odgojno-obrazovnom procesu. Dakle, cilj nam je da povećamo svijest direktora škola, nastavnika, učenika, roditelja, državnih službenika, donosioca odluka i opšte javnosti o prednostima multietničke i demokratske škole u osiguranju kvaliteta u oblasti obrazovanja.